Dobroveče, poštovani gledalci. Gledate emisiju Panorama opštine Žitište. U narednih 30 minuta ostanite sa nama. U opštini Žitište prošle nedelje nastavljena licitacija državnog zemljišta za katastarske opštine Srpski Itebej i Ravni Topolovac. Na ove licitacije prijavilo se 120 lica koja se nadmeću za 2700 hektara, podeljene u 70 grupa. Komisija za davanje u zakup zemljišta u državnoj svojini rad je nastavila tokom usklađivanja rešenja o pasivizaciji adrese prebivališta. Po tom rešenju sa ovih licitacija izuzeto je 18 lica, a za 12 lica kojima se utvrđuje mesto prebivališta dozvoljeno je pravo učešća na ovim nadmetanjima. U slučaju dobijanja rešenja o pasivizaciji tim licima neće biti potpisana odluka o davanju u zakup državnog zemljišta, a parcele će biti ponuđene na zakup u drugom krugu. Do petka je izlicitirana zemlja u katastarskoj opštini Srpski Itebej, a u ponedeljak 7. aprila na licitaciji će se naći površine u katastarskoj opštini Ravni Topolovac. Radnici Doma zdravlja i Crvenog krsta opštine Žitište prošle nedelje u sklopu obeležavanja Svetskog dana borbe protiv tuberkuloze organizovali su na trgu u Žitištu štand na kome su razgovarali sa građanima na temu poznavanja ove bolesti. Nešto više o ovoj akciji govori dr. Filip Baloš. U okviru borbe protiv tuberkuloze, pošto je sada nedelja borbe protiv tuberkuloze, opštinska organizacija Crvenog krsta i Žitišta je organizovala danas jednu akciju ovako upoznavanja naših građana sa ovom još uvek aktuelnom bolešću. Dom zdravlja je u obavezi svakako da prisustvuje ovakvim akcijama i da pruži podršku. Radi se jedna anketa da vidimo koliko građani još znaju o tuberkulozi, šta ne znaju, da li su zainteresovani za neka predavanja u vezi toga. I ne samo tuberkuloze, nego i drugih hroničnih bolesti kao što je šećerna bolest, bolesti zavisnosti, hipertenzija i ostale hronične bolesti. Svakako da Dom zdravlja u svemu ovome učestvuje. Dogovoreno je sa predsjednikom Crvenog krsta da se ovakva predavanja organizuju i po selima našim. Ja verujem da su naši i lekari i specijaliste, a i lekari opšte prakse voljni da o bilo kojoj temi upoznaju građane, jer građani su u ovoj anketi i pokazali da su voljni da slušaju o takvim stvarima. U ponedeljak 24. marta navršilo se 15 godina od početka vazdušnih napada NATO-a na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Napadi su trajali 11 nedelja i u njima je, prema procenama iz raznih izvora, poginulo između 1200 i 2500 ljudi. U bombardovanjima, koja su bez prekida trajala 78 dana, teško su oštećeni infrastruktura, privredni objekti, škole, zdravstvene ustanove, medijske kuće, spomenici i kulture. Napadi na Jugoslaviju počeli su 24. marta 1999. godine, nešto pre 20 časova, a jugoslovenska vlada iste noći proglasila je ratno stanje. Avijacija NATO-a bombardovala je u četvrtak 20. maja oko 1 čas sa 3 projektila most na Starom Begeju, na međunarodnom putu Zrenjanin-Temišvar kod Banatskog dvora. Prilikom bombardovanja uništena je telekomunikaciona mreža, pa su u prekidu bile i telefonske veze sa Rumunijom. U četvrtak smo dobili obaveštenje od samostalnog sindikata kompanije Agroživ AD Žitište. Prema rečima predsjednika sindikata, ovo obaveštenje je poslato na adrese opštine Žitište, vlade Srbije i autonomne pokrajine Vojvodine. Obaveštenje prenosimo u celosti. Poštovani, obraćamo vam se u ime 1250 zaposlenih radnika u kompaniji Agroživ, u nadi da ćete i ovoga puta imati razumevanja i iznaći način da pomognete očuvanje preostale imovine i jedinog izvora egzistencije u našoj opštini, koja je jedna od najnerazvijenijih u Srbiji.
Moramo još jednom da vas podsjetimo da kompanija Agroživ ove godine slavi 30 godina rada, tokom kojega je bila ponos srpskog živinarstva. Procesi dezintegracije u našoj kompaniji preti apsolutnim urušavanjem sistema. O tome smo vas već nekoliko puta obaveštavali, moleći vas za pomoć. Zahvaljujemo se na svemu što ste uradili za opstanak naše kompanije i ujedno za živote naše sredine. Ovoga puta obraćamo vam se zbog novog starog problema, koji se odnosi na prodaju preostalih delova kompanije. Prosto je neshvatljivo da se sistem kakav je Agroživ svakim danom urušava prodajom pravnih lica u stečaju, odnosno imovine koju za svoju osnovnu delatnost koristi kompanija, to jest imovine koja je prvobitna i bilo vlasništvo kompanije. Nakaradnim stečajnim postupcima došli smo u situaciju da molimo za život kompanije od koje zavisi 1250 radnika i njihovih porodica. Kada su prodate prve tri firme, dobili smo obećanje od Republike i pokrajinske vlade da do konačnog rešenja pitanja Agroživa neće biti dalje dezintegracije kompanije. Međutim, ubrzo nakon toga bili smo svedoci ponovnih ataka na našu imovinu, jer su 21. marta 2014. godine prodate dve nove farme, Markovac i Dobrica. Smatramo da ne bi bilo na odmet ponoviti jedinstven zahtev svih zaposlenih u Agroživ kompaniji, pa ćemo to i ovoga puta učiniti. Molimo vas, zaustavite prodaj imovine zbog kojih bismo mogli preko noći da nestanemo. Od nove vlade Republike Srbije očekujemo da zajedno sa vlasnikom kompanije javno preduzeće Srbija Gas donese trajno rešenje koje bi obezbedilo nesmetano funkcionisanje kompanije. O tome da li će to biti strateško partnerstvo ili neki drugi model, odlučit će oni. Smatramo da ne tražimo mnogo, jer posle ovolike borbe za opstanak kompanije, period od mesec dana do formiranja vlada Republike Srbije ne treba nikome da predstavlja problem. Moramo da napomenemo da naša kompanija radi i da su svi zaposleni na svojim radnim mestima, uprkos mnogobrojnim problemima i velikoj neizvesnosti koji su nas tekući procesi izložili. Zato vas molimo da zajedničkim zalaganjima očuvamo ono što je od naše kompanije ostalo. Ovoga puta je najvažnije zaustaviti prodaju Živino Plus DOO u stečaju, koja je zakazana za 10. april 2014. godine. Iskreno se nadamo da će argumenti iz ovog dopisa biti dovoljni da shvatite ozbiljnu situaciju u kojoj će se eventualnim zatvaranjem kompanije Agroživ naći svi stanovnici naše opštine. U prilogu vam šaljemo letak koji smo štampali na samom početku dezintegracionih procesa u kompaniji. Fatalne makaze kojima su amputirani delovi šake, delovi naše kompanije, nastavili su i dalje da odsecaju prst po prst. Jednu ruku smo izgubili, ali ćemo se grčevito boriti da ovu drugu sačuvamo. Duboko verujemo da će se na tom frontu zajedno boriti. U nadi da ćemo sačuvati naša radna mesta, srdačno vas pozdravljamo. U žitištu 1. 4. 2014. godine za samostalni sindikat Agroživ Branko Nadaždin, predsednik. I prošle subote ekipa Panorame bila je prisutna trećoj večeri ovogodišnjeg spomenara. Publika je imala prilike da uživa u programu veteranskih ansambala iz Žablja, Novog Sada, Beograda, Mladenovca i Aranđelovca. Pogledajte kako je bilo na trećoj večeri 18. susreta veterana folklora Srbije spomenar. Dok gledate ovaj prilog u fiskulturnoj sali u Žitištu, održava se četvrto veče, a organizator susreta veterana folklora Srbije spomenar, Kulturno-prosvetna zajednica Žitište, poziva sve ljubitelje folklora i dobre muzike na peto završno veče spomenara, koje se održava 12. aprila, kada će se zatvoriti ovogodišnji susreti uz gostovanje 6 veteranskih ansambala.
U organizaciji Saveza udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata, Udruženja vojnih invalida i Opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije u Žitištu je obeležena 15-godišnjica NATO agresije na našu zemlju. Na spomen obeležje poginulim borcima 90-ih ispred policijske stanice u Žitištu položene su venci i cveće, a prigodnim obraćanjem predsjednika boračke organizacije Dragana Savanovića i predsjednika SPS-a Dušana Milićeva evocirana su sećanja na dane kada je Srbija u 78 dana bila pod dejstvom neprimerene agresije i ratnih dejstava uz mnogobrojne nevine žrtve. U tim danima i trojica pripadnika vojske i policije iz Žitišćanske opštine izgubili su živote, a šestorica su bilo teško ranjena. U vreme agresije meta napada je bio i most kod Banatskog dvora na magistralnom putu E7, a više od 10 neispaljenih projektila bačeno je na područje opštine Žitište. Prošlog vikenda u Žitištu je održana osnivačka skupština Udruženja Teslićani opštine Žitište. Na ovom prvom okupljenju pojavilo se 70 osnivača iz Žitišta, Torka i Banatskog dvora, koji vuku korene iz Teslića iz okolnih mesta. Na predlog osnivačkog odbora jednoglasno na mesto predsjednika udruženja je izabran Ljubinko Petković iz Žitišta, koji nam je i rekao nešto više o razlozima za osnivanje udruženja. Za predsjednika osnivačke skupštine izabran je Novica Nedić, a za zapisničara Dejan Panić. Upravni odbor čine Ljubinko Petković, Želimir Trivunović, Borko Tomić, Vlade Sivčević, Vladimir Trivunović, Mile Trivunović, Petar Bilić, Vinko Trivunović i Pero Bagić. Na predlog osnivačke skupštine jednoglasno na mesto predsjednika upravnog odbora izabran je Ljubinko Petković iz Žitišta, a potpredsjednici Vinko Trivunović iz Torka i Vlado Sivčević iz Banatskog dvora. Za članove nadzornog odbora izabran je Dragan Trivunović iz Banatskog dvora, Ljubomir Trivunović iz Žitišta i Radivoj Trivunović iz Torka. Za predsjednika nadzornog odbora izabran je Dragan Trivunović iz Banatskog dvora. Udruženje u svojim glavnim ciljevima će se zalagati za poboljšanje stočarstva i poljoprivrede u opštini Žitište, negovanju kulture, tradicije, rad za socijalno ugroženim grupama i promociju zdravog stila života. Hteo bih prvenstveno da se zahvalim svim članovima Udruženja Teslićana koji su posle niz godina uspeli da se odazovu i da se na neki način dogovorimo da osnovimo ovo udruženje. Unazad 30 godina ljudi sa teritorije opštine Teslić su počeli da se doseljavaju u ove krajeve. Zbog boljih uslova života kao i ratnih dešavanja koja su zadesila Republiku Srpsku. Sam cilj ovog udruženja je na neki način da se ljudi ujedine, dođu do neke ideje i da se na neki način kulturno povežemo i sa ostalim udruženjima Teslića na teritoriji Vojvodine kao i samom matičnom opštinom Teslića. Kao što znate, u programu našem upravnog odbora nije samo cilj druženje, cilj je i da na neki način unapredimo poljoprivredu i stočarstvo, kulturno povezivanje i mnoge druge stvari koje su interesantne za ljude koji su došli sa prostora opštine Teslić. Još jednom se zahvaljujem i čestito bih im na formiranju udruženja. U ponedeljak 7. aprila u Ravnom Topolovcu na stadionu fudbalskog kluba Omladinac održat će se humanitarna fudbalska utakmica između žandarmerije 3. odreda iz Novog Sada i fudbalskog kluba Crvena zvezda iz Beograda. Kupovinom karte, čiju cenu sami odredite, pomažete lečenje našeg sugrađanina Aleksandra Saše Subičina, pripadnika žandarmerije i dugogodišnjeg igrača fudbalskog kluba Omladinac. Omladinski fudbalski klub Begej održao je prošle nedelje redovnu izbornu skupštinu. Izveštaj o radu kluba u prethodnom periodu podneo je dosadašnji predsjednik Strahinja Radaković. Radaković je u svom izveštaju naveo da je klub i pored teške finansijske i kadrovske situacije uspeo da u delu sprovede zacrtan plan i program. Finansijski izveštaj podneo je blagajnik Ranko Popović istakavši da je kroz račun u 2013. godini prošlo skromnih 716.000 dinara. Popović je naveo da je veći deo tih sredstava otišao na troškove takmičenja, na službena lica, kotizacije za takmičenje, lekarski preglede itd.
Manji deo upotrebljen je za materijalne troškove, kupovinu i održavanje opreme i prostorija. U drugom delu sednice Skupštine izabrani su novi članovi organa kluba. Za predsjednika Skupštine kluba izabran je dugogodišnji sportista, sada aktivan sportski radnik Ljubinko Petković. U upravni odbor kluba izabrani su Dragan Novak, Siniša Erdelji, Zoran Ćurčija, Dragiša Savić, Mihajlo Grujić, Željko Jovanović, Milić Moldovan, Stanko Katić i Dragan Damjanović. Za generalnog sekretara imenovan je Rajko Mrđa, a blagajnik i dalje ostaje Ranko Popović. Za komesara za bezbednost postavljen je Mane Dubajić. Za predsjednika upravnog odbora izabran je Dragan Damjanović, koji je u svom izlaganju apostrofirao tešku finansijsku situaciju u kojoj se klub nalazi. Obratili smo se svim relevantnim društvenim i privrednim subjektima za pomoć. Onima koji su te teškoće prepoznali i priskočili u pomoć klubu se zahvaljuje, a za oni koji to još uvek nisu uradili, nadamo se da će prepoznati potrebu mladih za fizičkom aktivnošću i da neće dozvoliti da se zbog teške finansijske situacije ugasi klub duge i bogate tradicije, koji iduće godine proslavlja 85 godina postojanja, rekao je u svom obraćanju novi predsjednik OFK Begej Dragan Damjanović. Upravni odbor ovom prilikom poziva sve navijače i poštovaoce da učlanjenjem u klub pomognu Begej. Članske karte možete preuzeti u prostorijama mesne zajednice Žitište, a članarina za 2014. godinu iznosi 1000 dinara. Članovi OFK Begej imaju besplatan ulaz na stadion za sve mečeve tokom 2014. godine. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve za večerašnje izdanje emisije Panorama opštine Žitište. Ukoliko ste nešto propustili, pogledajte nas u nedelju u 12:30 časova u repriznom terminu, kao i na Facebook profilu i YouTube kanalu Infocentra. Prijetno veče!